godišnjim takmičenjima, o takmičarima ili učesnicima. Imamo 48 učesnika iz čak 13 država svijeta. Tu su nam takmičari iz Bosne i Hercegovine, Švedske, Italije, Hrvatske, Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, Austrije, Norveške, Češke, Belgije, Švajcarske, Njemačke te Turske. Opet sa ponosom ističemo da je većina žena, čak 54%, a po studijama, odnosno osnovnim studijama imamo 14, za bachelor imamo 17 učesnika, za master imamo 13 i za doktorske studije imamo 18 učesnika. Sa druge strane, tu su nam sudije. Imamo čak 128 sudija iz 24 države. Ovdje možete vidjeti po kategorijama koliko ima muškaraca, a koliko ima žena. Ovako smo kategorije, znači svrstali smo u 4 kategorije i također možete vidjeti s kojih sve to država nam dolaze sudije, a to su države Švajcarska, Švedska, Sjedinjene Američke Države, Francuska, Kina, Austrija, Njemačka, Bosna i Hercegovina, Luksemburg, Norveška, Češka, Danska, Kanada, Hrvatska, Katar, Velika Britanija, Turska, Australija, Mađarska, Italija, Holandija, Srbija, Slovenija i Ujedinjeni Arapski Emirati. Šta mi želimo ovdje da istaknemo? Da imamo zaista jedno bogatstvo žirija što se tiče i toga oblasti koju studiraju, gdje se geografski nalaze, po godinama, po svim mogućim kriterijumima. I također možete primijetiti da na 48 učesnika imamo 128 sudija. To upravo zato da jednu prezentaciju jednog učesnika može da ocijeni mnogo više od recimo jednog ili dva ili tri sudija. Tako da doćemo i do slajda gdje govorimo o samom načinu ocjenjivanja, ali u prosjeku je preko 20 sudija ocijenilo jednu prezentaciju, što znači da ako je neko prvi ili drugi ili treći, ako je neko osvojio nagradu, zaista je uspio da oduševi veliki broj ljudi iz različitih oblasti, iz različitih sfera, iz različitih i skupina po svim kriterijumima. Sudije koje su ocjenjivale master kandidate su morali biti doktore nauka, dok su sudije koje su ocjenjivale bachelor kandidate mogli da budu i PhD kandidati. Ovdje moramo naglasiti da mi čvrsto stojimo iza stvaranja novih akademskih lidera, da smo prozvali prošlogodišnje takmičare sa 3MT takmičenja da budu sudije ove godine. I rećemo da je otprilike oko 20 do 20% sudija od ovih 128 su zapravo takmičari od prethodnih godina. Tako, na taj način, kao što je već Edi rekao, mi se borimo da stvorimo jednu jaku zajednicu i da stvaramo mrežu mladih ljudi koji sutra mogu da rade na različitim projektima, na multidisciplinarnim projektima, da pomažu jedni drugima, da budu tu za neke različite nove ideje za istraživanja, projekti u svim životnim izazovima. Mi uvijek pratimo feedback, uvijek tražimo povratnu informaciju od svih i takmičara i sudija, tako da i ove godine smo organizovali trening, odnosno info sesiju za sve studije kako bi im objasnili čitav proces, da bismo izbjegli sve neke nedoumice, sve neke naklonosti koje se mogu stvoriti prema određenim takmičarima. Zaista, moram pauzirati ovdje, odnosno barem 10 sekundi da prikažemo listu svih sudija za PhD studente, za studente doktorskih studija. Zaista jedno veliko hvala ispred cijelog organizacionog tima. Znamo da nije ovo ni jednostavno uraditi, ni nešto što, nešto što možda neko uzima kao zdravo za gotovo. To bi nam bio prvi dio sudija za PhD studente. Ovdje je drugi dio sudija za PhD studente. Kao prošlogodišnji takmičar, ovogodišnji sudija, moram malo i subjektivno da kažem, znam da će mnogi reći da nam je trebalo otprilike, eto, ako svako od nas je dobio 10 prezentacija da pregleda po 3 minute, to je nekih 30 minuta plus eventualno još 30 minuta na ocjenjivanje. Mi znamo da to nije tako, da ste vjerovatno više puta
tri, četiri, pet i više puta pogledali svaku od prezentacija i da ste dugo, dugo razmišljali zapravo koje ocjene kojim takmičarima da date i sami komentare. Ovdje nam je lista bachelor i master, studija za bachelor i master studente. Još jednom hvala svima, zaista nam je bilo zadovoljstvo. Hvala svim sudijama. Ovom prilikom želim istaknuti da ukoliko nas neko sada prati, a nije učestvovao kao sudija, a ima želju da učestvuje, ispunjava kriterijume, molim vas da nam se pridružite sljedeće godine. Također ću pozvati ovogodišnje takmičare da nam se priduže sljedeće godine kao sudije ili možda kao takmičari u nekom narednom koraku obrazovanja. Tako da još jednom hvala, hvala svim sudijama. Izdvojili ste svoje dragocjeno vrijeme. Znamo da nije bilo lako, sve su prezentacije fenomenalne i još jednom hvala u ime svih nas. Da bismo pokazali koliko slušamo zapravo povratne informacije od prethodnih godina, kao jedna stavka istakla se da bi takmičarima trebala neka priprema ili trening kako najbolje na koji način da predstavi svoje istraživanje, jer je malo bilo nedoumica kako zapravo to najbolje da se uradi, jer vjerujem da je malo ko od nas imao ili neki predmet ili neku obuku istoga i upravo slušajući te povratne informacije, nadošli smo na ideju da kreiramo Virtual School of Research Communications. Ova škola je trajala 4 sedmice u toku marta ove godine, upravo pred samo otvaranje prijava za 3MT. Sa ciljem je napravljena škola da polaznici na efektan način komuniciraju, govore o svojim oblastima istraživanja, tako da ih upravo šira publika razumije i možda nekako svi smo u tim nekim svojim oblastima, nekako duboko smo, da kažemo, zašli i možda ne vidimo koliko je nekim drugim ljudima bitno da razumiju šta mi radimo i mi nekako i kao istraživači trebalo bi da osjećamo neku odgovornost, da zapravo širimo svoje ideje, svoje znanje, da iskomuniciramo na takav način da i šira javnost to može da razumije. Ove godine smo imali preko 50 polaznika koji su uspješno završili Virtual School of Research Communications. Što se tiče YouTube statistike, imali smo preko 80.000 pregleda, preko 10.000 lajkova i pogledani su vaši video materijali iz 60 plus zemalja. Što ovdje želim da istaknem, bio nam je kraći period odnosno na prethodnu godinu za javno glasanje i za pregledanje vaših snimaka, ali ono što je ove godine smo imali otprilike 2 sedmice, dok je prošle godine to bilo otprilike mjesec dana. Ali ove godine imamo u prosjeku veći broj pregleda po danu i veći broj lajkova u prosjeku po videosnimku. Zašto želim da izuzetno naglasim ovaj slajd? Imamo preko 1000 puta smo spomenuti u medijima i na društvenim mrežama. Zato što nam treba mnogo, mnogo više pozitivnih vijesti. Mi znamo kakva je situacija, ljudi vole možda više neke negativnije stvari da čitaju, pa onda mediji to više o tome više pišu i tako dalje, tako da je tu neki deadlock što bi se reklo. Međutim, mi sa 3MT takmičenjem želimo da radimo na popularizaciji nauke i istraživačkog rada. Želimo da ljudi napokon razumiju da mogu da pogledaju video nečijih doktorskih studija ili nešto što neko radi za master tezu, da kaže aha, u redu, razumijemo o čemu se radi. Da ima ljudi iz Bosne i Hercegovine koji studiraju na svjetskim univerzitetima u Americi, u Velikoj Britaniji i da postižu ogromne uspjehe, da rade na izuzetno, izuzetno zanimljivim stvarima, ali također da ima ljudi koji rade podjednako fenomenalne stvari i u Bosni i Hercegovini, a složit ćete se sa mnom, ne daje mi se ni približno dovoljan medijski prostor koji bi trebao. I sad ovdje želim sve da vas pozovem, da vršite određenu samopromociju, da tako kažemo, i znam da vjerovatno rećete da niko ne voli od vas da se hvali ili da se promoviše i da previše priča o sebi, ali
Zamislite ovo, a zamislite da ste možda u osnovnoj ili srednjoj školi ili da ste na osnovnim studijama i studiranje fakulteta, bavljenje nekim istraživanjem nauku, možda ste zainteresovani za fiziku, biologiju, šta god, i sve vam to djeluje nekako apstraktno. Možda nemate koga da pitate, možda vam djeluje kao nešto što jednostavno ne možete da postignete. E, vi ćete, kad radite samo promociju, kad snimite ovaj 3 minute thesis video, vi ćete pomoći toliko mladih ljudi, toliko djece, da zapravo sagledaju stvari iz malo drugačijeg ugla, malo ćete im približiti. I vjerovatno niste ni svjesni koliko ste ljudi inspirisali, samo mladih, a i vjerujem da govorim za sve, ljude svih doba, da ono što vi radite je izuzetno i to su puno, puno pozitivnih vijesti. I mogu vam reći kako bi bilo sjajno da ovih 48 video snimaka, umjesto što čitamo razno razne negativne stvari u različitim medijima, da svako jutro kada neko ustane pogleda jedan od vaših video snimaka i ukratko možda pročita odakle ste i šta zapravo radite. Tako da, hvala vam još jednom što ste učestvovali, inspiracija ste mnogima i opet ponavljam, niste ni svjesni na koliko ste ljudi sa ovim učestvovali. I također želim opet da vas pozovem da radite na samopromociji, jer kao istraživači mi treba budemo određeni faktor promjene u svakodnevnom razmišljanju ljudi u Bosni i Hercegovini, a i širi. Da se malo više okrenemo ka stvarima koje nam omogućavaju napredak. Tako da, hvala još jednom. A veliko hvala i našim sponzorima, Scientific Instruments Australia, Adjum Consulting Group i Echo Technology Solutions. Ništa bez vas ne bi bilo moguće, tako da jednom veliko hvala. Sad moram opet da se zahvalim i prijateljima 3MT-a, a to su Asocijacije za napredak nauke i tehnologije, Mozaik fondacija, Hastor fondacija, Center for Educational Initiatives Step by Step, Bosansko akademsko društvo Austrije, Ekonomski fakultet Sarajevo, BH Diaspora Conference, 5 miliona prijatelja Bosne i Hercegovine, Univerzitet u Tuzli, Univerzitet Džemal Bjedić u Mostaru, Univerzitet u Bihaću i Univerzitet u Sarajevu. Hvala vam puno što ste podržali 3MT takmičenje, nadam se da ćete isto učiniti i sljedeće godine. Nagradni fond. Ove godine imamo nagradni fond od čak 20.000 maraka i ovdje možete vidjeti kako su podijeljene nagrade. Znači, za studente doktorskih studija prvo mjesto nosi 3.000, drugo 2.000 i treće 1.000 konvertibilnih maraka. Za studente osnovnih studija i master studija imamo za prvo mjesto 1.500, znači i za osnovne studije 1.500 za prvo mjesto i za master 1.500, isto tako za drugo mjesto imamo 1.000 i za treće 500 konvertibilnih maraka. Također imamo kao i prethodne godine nagrade publike, koje je Best Overall Presentation as Judged by Public za bachelor, za master i za PhD, koje osvajaju 500 i 1.000 konvertibilnih maraka respektivno. Imamo također Best Overall po kategorijama, također nagrade idu onako kako je publika odlučila, za STEM prezentaciju, Humanities Arts, Medical Physical Science i Business i Economics. Nagrade iznose po 400 konvertibilnih maraka.